4.33 vodi Zvezda. Lazić. Čović dobro zatvoren, sada prima loptu. I... Đokić. Izlazi iz bloka Dimić. Sada već lopta za Zarića koji pokušava... Sjajan i šut. Podsjetimo, Zvezda je tu. Izostavio sam da kažem da je u Železniku prisutno tek nešto više od 300 gledalaca. Ponovo nema trojke za EP. Popović je sada u reketu. Tomas za tri. Nema trojke ponovo za Zvezdu, ali najbolju skoku Petar Popović. On je obezbedio svoje ekipi novi napad, 3 minuta do kraja treće četvrtine, Popović. Bojan. Lukovo je pokušao, ali nije pogodio. Bojan Popović je ponovo pet. Tomas. Lešić. Odlično se zagradio Petar Popović. U Železniku, Radnički FMP, Crvena Zvezda, 38-60 je rezultat. Sjajna asistencija Radivojevića za Đaković. Izvinjavam se, dobro, ovaj je koš. Menković dolazi do lopte. Sada Đaković. I dalje Đaković na stranu. A... Ova... Pa će pored ove trojke Radnički FMP imati i napad. I to sa čene linije. 5 poena FMP. Radničkog iz Kragujevca protiv Hemofarma 24. Protiv Hemofarma u prvom onom delu 30 poena. Bojan Popović. FMP je zato postigao već 9 poena. Uroš Nikolić. 62-49. Popović ima blok od Uroša Nikolića, Popović, veliki promašaj Popovića. Je falio Radivojević Zvezdi u Jadranskoj ligi. Sada se polako vraća u svoju, da kažem. Dimić. Odlična asistencija Dimića, izuzetna akcija FMP.